Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov doputovao je u Rio de Janeiro, gdje će učestvovati na samitu Grupe 20. Lavrov je u Brazil stigao iz Abu Dhabija, gdje je učestvovao na međunarodnom forumu Sirban i Jas o miru i bezbednosti. Na samitu G20 on predvodi rusku delegaciju u ime predsjednika Vladimira Putina, piše Sputnik. Očekuje se da će šef ruske diplomatije 18. novembra govoriti na plenarnim sednicama o temama borbe protiv nejednakosti, gladi i siromaštva, kao i reformi globalnih institucija. Zvanična predstavnica Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova ranije je saopštila da će Lavrov imati niz bilateralnih razgovora na marginama samita. Prenosi portal Allo.